U toku su završni radovi na izradi kanalizacione mreže u Hercegovačkoj ulici u naselju Zova, a ako geografija terena bude omogućavala, bit će urađeni i kraci na susedne ulice u ovom naselju. U toku su radovi na izradi vodovodnog kraka u zaseocima Bondžulići, Lekici i tom delu sela Šljivovice. Također u Čajetini su radovi koji se odvijaju u naselju Četin, a tiču se poboljšanja vodosnabdevanja tog dela Čajetin, jer za sada je taj deo naselja ima veoma slab pritisak, tako da su to već delimično završeno. U narednom periodu javno komunalno preduzeće Vodovod Zlatibor počinje zajedničke radove sa komunalnim javnim preduzećem Zlatibor Čajetina na izradi nastavka radova na sušičkim vrelima i zameni glavnog cevovoda od rezervoara Karaula do rezervoara Jevrajsko brdo FI200. Reč je o starom metalnom cevovodu koji će biti zamenjen savremenim plastičnim i završetak ovih radova očekuje se tokom jeseni. Izdvojio bi još da su u Gostilju završeni radovi na postavljanju cevovoda. Sad treba da radimo tu šahte i priključenje na vodovodnu mrežu, isto tako u naselju Dautovac, i to je ono što smo radili u proteklih mjesečak dana. Kako je istakao direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor Milomir Tucović, dobre vremenske prilike i zadovoljavajuća dinamika radova najbitnija je za obavljanje planiranih poslova. Do kraja ove godine u potpunu funkciju se stavlja rezervoar Vranjevina, očekuje se i završetak radova na zameni cevovoda FI200 za Čajetinu, kao i početak radova sušičkih vrela.